Nedavno je Apelacioni sud privremenih institucija u Prištini potvrdio presudu Osnovnog suda kojim je predsjednik opštine Zvečani poslanik Srpske liste Ivan Todosijević osuđen na 2 godine zatvora zbog izjave o Račku. Todosijević je osuđen zbog izjave da je povod za NATO agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju bila takozvana humanitarna katastrofa na prostoru Kosova i Metohije, izmišljeni Račak. Kako su Stara Pazova i Zvečan bratske opštine, Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, uputio je poruku podrške Todosijeviću. Veliku podršku pružamo našem bratu i prijatelju i bratskoj opštini, a pre svega njemu lično, Todosijeviću za Ivanu, zato što ništa čovjek nije učinio da bi ga gonili, da bi ga vlasti gonili, da bi odgovarao pred zakonom. Nekoliko rečenica istine koje su nekoga tamo uvredile i povredile, ali nadamo se i da se u to umešala i Evropska unija i Brisel. Znam za veliku podršku predsjednika Vučića i još jedna velika zahvalnost predsjedniku da brine o svakom građaninu, o svakom čoveku, i da mislim da imate dosjeć, ne treba da brine, da ima podršku Matice Srbije, da ima podršku predsjednika Vučića, naravno i svih nas, svojih prijatelja, a ima zaista veliki broj u Srbiji svojih prijatelja.